Iako se ove godine krsna slava obilježava u složenim bezbjednosnim uslovima, načelnik Centra javne bezbjednosti Doboj istakao je da je obilježavanje slave i predan rad na bezbjednosti njihov dug i obaveza prema kolegama stradalim u otadžbinskom ratu. Centar javne bezbjednosti danas obilježava slavu Svetog Arhanđela Mihajla, slavu Ministarstva unutrašnjih poslova. Današnji dan je ujedno i prilika da parastosom odamo svoju počast i da se sjetimo naših kolega koji su živote položili za izgradnju Republike Srpske. Ujedno njihova žrtva nam je jedna obaveza i usmjeravanje da svojim daljnjim radom na izgradnji stanja bezbjednosti unaprijedimo i damo svoj doprinos ukupnoj izgradnji Republike Srpske. Nakon parastosa i polaganja vijenaca obilježavanje slave nastavljeno je uz prigodan ručak.